Pokušaj ukidanja platnog prometa jedan je od najtežih poteza Prištine, poručuje iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Cilj je, kako smatra direktor Kancelarije Petar Petković, egzodus srpskog naroda. Jedina emisiona banka koja dozvoljava valutu na Kosovu i Metohiji je Narodna banka, a ta valuta jeste dinar, a ne evro, jer nikakav sporazum, nikakav dogovor takozvano Kosovo nikada nije potpisalo ni sa Evropskom centralnom bankom, ni sa Evropskom unijom. Pa ćemo posebno i to pitanje da otvorimo, pa da vidimo oni koji su prekršioci evropskih normi, standarda i propisa, kako oni sada mogu da ukinu dinar koji je legalno na prostoru Kosova i Metohije. Petković dodaje da se vodi diplomatska bitka da odluka Prištine ne stupi na snagu. O posledicama odluke Centralne banke Kosova izjasnio se i američki ambasador Christopher Hill, rekavši da ne želi da predviđa gde bi to moglo da vodi. Ne želim da predviđam kuda će ova odluka odvesti. Očigledno da je u pitanju veoma važna stvar. Znam da je važno i za dijalog, tako da ono što mogu da kažem jeste da je ovo pitanje pokrenuto na više mesta i moramo da vidimo kakav će biti rezultat. Mi želimo uspešan dijalog, želimo da vidimo normalizaciju kako bi ljudi nastavili sa svojim životima i zato se na pitanjima poput ovih mora raditi. Odluka Prištine o prekidu platnog prometa je u fokusu i Evropske komisije. Mi i dalje analiziramo i tražimo pojašnjenja o toj odluci, razlozima za njeno donošenje, motivacijama i mogućim implikacijama. Ali generalno se od Kosova i Srbije očekuje da izbegavaju nekoordinisane akcije koje nisu pogodne po normalizaciju odnosa i koje bi mogle negativno da utiču na stabilnost na terenu. Peter Stanao apelovao je na obe strane da se ovom temom pozabave u okviru dijaloga koji se vodi uz posredovanje Evropske unije.